Evropska unija i G7 spustili su rampu na uvoz ruske nafte morem. Tačnije, juče je odluka o embargu stupila na snagu, kao i odluka o ograničenoj ceni ruske nafte na 60 dolara po barelu. Naftna industrija Srbije saopštila je da je obezbedila sigurnost u nabavkama ovog energenta. I sad je pitanje ovde šta se dešava na tržištu nafte, kakve posledice ima ovaj embargo na Srbiju i može li da dođe do nestašica goriva na benzinskim pumpama. Ovoga jutra moj gost je Mahmud Bušatlija, stručnjak za razvoj i investicije. Dobro jutro i dobrodošli. A uključit ćemo i Miloša Zdravkovića, on je stručnjak za energetiku. Miloše, dobro jutro i hvala vam što se uključujete u Uranak. I evo da krenemo od vas. Dakle, šta vi mislite i kako ocenjujete uopšte ovo što se trenutno dešava? Je li ovaj embargo više pogađa Evropu ili Rusiju? Ko ovde profitira od tog embarga? Znate šta, ja ću da se ograničim, inženjerski ću dati odgovor. Ajde. Znači, 10 godina pratim tržište nafte i energenata i uvek je, znači, ako posmetrate ove dve referentne berze, VTI i Severnoameričku berzu i Evropsku berzu Brent nafte, ta razlika je bila između 1,3 i 1,7 dolara po barelu. Danas, jutros je cena na VTI berzi bila 71,685 dolara za jedan barel, a na evropskoj berzi cena nafte je bila 83,513 dolara. Znači, razlika je veća od 6 dolara. Znači, to je prva stvar koja je pokazatelj da je doba jeftine energije na našem kontinentu davna prošlost. Jednostavno, moje mišljenje na osnovu toga je da će ovo najviše da pogodi evropski kontinent i sve države Evrope, naročito velike industrijske sile Evrope. Dobro, i što onda Evropa to radi? Neko će reći pa sve je ovo politika, ali ako imamo situaciju i ako znamo da Rusiju proizvodnja barela košta od 32 do, kažu, 37 dolara, koliko je zbog tog povećanja cene nafte u stvari Rusija zaradila za ovih 10 meseci rata u Ukrajini? Šta će oni sada? Gde će ta roba koja ne može u Evropu, gde će onda nađu kupca? Da li imaju dogovor već sa Kinom, Indijom? Dakle, da li se oni sele na potpuno drugu stranu sveta? Pokazatelji kretanja nafte u poslednjih 6 meseci kažu da su se Rusi već našli, da su prenetisili na druge tržište. Naime, u poslednjih 6 meseci Rusija nastupa na svetskom tržištu nafte sa diskauntom od 20%. Taj diskaunt se pre svega odnosi na države Jugoistočne Azije, pre svega na Indiju. Do pre 6 meseci Indija je bila beznačajan kupac ruske nafte, ali i gasa, ali pre svega nafte. U ovom trenutku Indija je na nivou kupovine, na nivou cijele Evropske unije. Pretpostavlja se, odnosno sigurno je da će do kraja godine Indija preteći Evropsku uniju kao drugi kupac ruske nafte. Dok smo čuli odgovore iz Ruske federacije da će oni svoje energente usmeriti ka drugim tržištima. Rusija je treći najveći svetski proizvođač nafte i drugi najveći izvoznik. Jednostavno, mislim da je nemoguće izolovati Rusiju. Naravno, treba praviti razliku između tržišta nafte i tržišta gasa, kada je pitanje Evropa. Naftu je mnogo lakše nadomestiti nego gas. Gas je gotovo nemoguće da je nadomestiti. Svakako, videli smo i da u Evropi nije bilo jedinstva. Uzročno, posledično, prvi put se pojavilo da najveća sila Evrope, ekonomska i svakako politička, Savezna Republika Nemačka, je bila protiv ovakve cene i ovakvog ograničenja. S druge strane, imali smo Baltičke države i Poljsku, koje insistirale da to ograničenje iznosi čak 30 dolara po barelu. Sami ste pomenuli, to je zaista tako, cena proizvodnje ruske nafte 32 do 37 dolara po barelu. Jednostavno, ali jedan nemački BASF, najveći ekonomski koncert na planeti, više potroši nafte nego sve Baltičke države i Poljska zajedno. Jednostavno, ovo će biti strašan problem, strašan udarac za evropsku ekonomiju. Da, i kada se uopšte
vratimo na početak, šta je to što su uradili oni koji uvode sankcije Rusiji, a to je Zapad? Dakle, cena nafte koja se prevozi morem je ograničena na 60 dolara po barelu. I sad kaže ovako, dozvoljeno je transportovanje ruske nafte u treće zemlje tankerima iz G7 i članica Evropske unije, kao i korišćenje usluga osiguranja ukoliko je teret plaćen po ceni koja je nivou ograničenja ili niža. Dakle, šta to sad praktično znači? Dakle, Rusija kaže mi nećemo da isporučujemo naftu zemljama koje imaju tu vrstu ograničenja. To kažu. I mi smo u toj ekipi, je li tako? Ili nismo? Nismo. Mi nismo. Samo oni koji uvode sankcije, oni su... Imaju to ograničenje. Imaju to pravo da nemaju naftu rusku. Međutim, moramo da budemo svjesni jedne činjenice. Kako će taj čitav svijet, takozvani Amerika i još 30-ak nekih satelita njihovih, kako će oni to pratiti? Kako će oni znati da sam ja kupio naftu za 60 ili 55 dolara? Nikako. Dakle, evo... Jesi otvara crno tržište sad, jel? Pa, to je inače polucrno tržište, jeste. Ali suština je u jednome. Vrlo često se naši analitičari pozivaju na sankcije koje smo mi preživjeli 90. godina. Ali one su imale potpuno drugačiji karakter. Naše sankcije su bile donesene na Ujedinjenim nacijama. Dakle, čitav svijet je bio na neki način obavezan da nas sankcioniše. Ovdje, u ovoj situaciji vi imate Ameriku i još 30-ak zemalja koji slijede američku politiku i američke direktive prije svega. Oni imaju negdje oko milijardu stanovnika, pa čak ni sve od tih 30 zemalja ne pristaju da rade ono što su dobili kao nalog američki. I to se vidi na Mađarskoj, koja to otvoreno radi, ali i dosta zemalja u Evropi naročito ne pristaju na to. Dobro, svako radi šta mu je neophodno i šta mu je potrebno i šta mu je u interesu. Ne svako. Ne svako. Evo, recimo, u Njemačkoj imate dosta problema i socijalnog karaktera, zato što Njemačka ne vodi baš onako čvrsto svoju politiku kakvu su imali kad je Merkelova tamo upravljala stvarima. Sad su dosta popustljiviji prema američkim tim nekim intervencijama. Ali suština ovoga problema jeste što taj zapad američki, koji slijedi Ameriku, imaju malo drugačiji pogled na sve što se dešava. Sama činjenica da oni sebe smatraju čitavim svijetom, a onih 7 milijardi ostalih i 190 možda zemalja ili 80 zemalja na svijetu, oni i ne postoje za te njihove, sa njihovim pogledima. Sa druge strane, vi kad pogledate, evo, prije nego što sam ušao, pogledao sam samo šta se dešava sa rubljom, kao jednim od signala kako uopšte reaguje neka ekonomija na pritiske. U martu je za 1 dolar se moglo dobiti 125-6 rubalja. Sada samo 62 rublje, jutros. Dakle, rublja je u posljednjih 6 mjeseci, pored svih tih sankcija i svega ostalog, što je kreirano da bi se uništila ekonomija ruska, ruska valuta je 2 puta jača nego prije 6 mjeseci. Dobro, ali čega je to onda pokazatelj? Da Evropa i taj zapad ne rade dobro po sebe? Jer, evo, pogledajte izjavu Medvedeva, to je danas naslovna strana Informera, ja mislim, da. Kaže, odluka Zapada da ograniči cenu ruske nafte na 60 dolara po barelu liči na ljude koji pijani skaču u ledenu vodu. Neki će se otrezniti i izaći, neki će plivati, ali mnogi će potonuti. Pa, mnogi će na Zapadu potonuti. Rusi to običavaju, vidjeli smo sada. Njima to nije ništa strašno. Ono kupanje u ledenoj vodi, jel da? Nije im strašno skočiti u hladnu vodu. Ali suština je da, recimo, kad gledate statistički, recimo, na taj problem, Rusija
nije baš mnogo bila pogođena činjenicom da je oko 300 milijardi njihovih sredstava deponovanih van Rusije je blokirano od samog početka ovog sukoba. Oni baš nisu mnogo nešto reagovali, to pominju povremeno, ali više u kontekstu ljudskih prava, odnosno prava da neko vam oduzima imovinu bez nekog jasnog rješenja sudskoga, recimo. Sad, ali zašto se to dešava? Zato što su oni samo na razlici u cijeni energenata i hrane. Oni su zaradili daleko više para nego što su planirali za ovu godinu. Dakle, oni sami nemaju izgleda nikakve probleme dok rublja tako je očvrsla, nemaju neke probleme oko finansiranja ovih ratnih sukoba. Da, pa očigledno ti ratni sukobi zato i toliko dugo traju. Ali Miloše, dakle, kada se kaže, kada kaže i Medvedev između ostalog, da ovi pokušaji se uvek završavaju nestankom proizvoda ili porastom njegovih cena. Na kraju krajeva niko nije poništio zakon vrednosti, tako on kaže, i tako će biti i sa naftom. Neće nestati, ali će se sa cenama dogoditi nezamislivo. Jedno je jasno, ovo za potrošača neće biti dobro. Jel on misli na potrošača Zapada ili na nekog drugog potrošača? Na kog potrošača aludira? Pa on aludira pre svega na potrošača u Evropskoj uniji, na evropskom kontinentu, i mi smo deo Evrope, želeli to ili ne, i ono što je dobro uglavnom se oslikava i kod nas, ali naročito ono što je loše, to mnogo brzo ide. Ilustracije radi zbog vaših gledalaca. Mi smo prošle godine plaćali gaz 280 dolara za 1000 kubnih metara. Nemačka je plaćala 230, Turska 210. Svesni smo da tih cijena više nema i da u bliskoj budućnosti toga više neće biti. Evropska privreda je bila privilegovana najpovoljnim cenama gasa, baš zato što je bila i naslonjena na Rusiju. Gospodin Bušak je pomenuo Angelu Merkel, ali ilustracija radi, Angela Merkel je bila univerzitetski profesor nuklearne fizike. Sadašnja ministrica, ministarka inostranih poslova Savezne Republike Nemačke, gospođa Lena Baerbock, u svojoj biografiji ima da je studirala. To je bitna razlika. Gospođa Angela Merkel je razumela zakone fizike, zakone prirode. Jutros, kada sam gledao cene gasa na američkoj berzi, gas se prodavao po 5,263 dolara za milion britanskih termalnih jedinica. Zbog vaše gledalce to drugačija metrika, to iznosi nekih 183 dolara za 1000 metara kubnih, a u Evropi je 1300. Razumete, jednostavno, američka privreda ima neuporedivo bolje ulazne podatke. Također, da, ali evo ne razumemo, kad kažete razumete, evo ne razumemo. Dakle, ništa nam nije jasno. Kako je moguće da ta Evropa, iste podatke svi možemo da vidimo. Niste vi videli nikakve tajne podatke. Vi vidite koliko šta košta. Mislim, postoje zvanični podaci. Evo, malo pre ste rekli, dakle, cena sirove nafte koliko je. Šta, 86, 87 ste rekli dolara. 83 dolara u Brent nafte, 77 dolara WTI nafte. E, dobro. Zato što smo imali neki podatak na CNN-u, je izašlo juče da je 86 dolara. Čak i više. Bilo je juče preko. Mm-hmm. E, ali hoću da vam kažem, svi vidimo sve. I zašto Evropa to sebi radi? Mislim, ajde sad, možda je ovo pitanje nije za nekoga ko nije u politici, ali prosto je neverovatno. Objasnite mi, zašto Evropa to sebi radi? Ajde da pogledamo kako funkcioniše Evropska unija. Vi imate... Imate nacionalne, dakle države nacionalne koje imaju svoju strukturu razrađenu posljednjih 250 godina, poslije Francuske revolucije. I imate jednu, da kažemo, birokratiju, pravu birokratiju imate u Briselu koja zastupa interese 27 zemalja. Treba da zastupa,
A nju čine trećerazredni političari iz nacionalnih sredina. Jer vi kad pogledate... Sad ćete mi reći sve je loše rukovođenje, neznanje. Ne, nije loše, nego je rukovođenje je, da kažemo, rukovođeno sa više nivoa. Dakle, Amerika sada diktira Evropskoj komisiji šta da radi. A znaš što to Evropska komisija dozvoljava? To je moje pitanje. Zato što je birokratija. Zato što gledaju svoj interes, a ne interes svojih zemalja. Jer evo, samo da se podsjetimo jedne stvari. Kad je prošle godine Merkelova najavila da će otići u penziju ili, ne znam, manuti se više politike, prva reakcija je bila da vidimo ko će je naslijediti. I prva osoba koja je smatralo se da bi eventualno mogla da je zamijeni je von der Leyenova, sadašnja predsjednica. Koliko je trajala ta akcija u Njemačkoj? 7 dana se to spominjalo ili 10 dana, jer je javno mnijenje pokazalo da nju ne prihvata, zato što ona nije prva liga bila politička uopšte. I onda šta da radimo sa njom? Hajde da ide u Brisel, pa će tamo, eto, za velike, daleko veću platu i ne plaća na tu platu nikakav porez, pa će se tu snaći i na neki način će nas predstavljati. Međutim, to nije tako. One odluke, odnosno one direktive, jer ne može Evropska komisija da donosi izvršne odluke, nego direktive samo. One direktive koje oni donose praktično ugrožavaju interese pojedinih zemalja. I neke, odnosno svih zemalja evropskih, ali neke zemlje se već bune protiv toga. Recimo, kad je Brisel pokušao da smanji upotrebu gasa, pa je rekao ruskoga gasa, pa su obavezali svaku zemlju da 15% smanje, ne znam, u nekom periodu 3-4 mjeseca, onda se odjednom pojavila jedna Španija, jedna Portugalija, nekoliko zemalja koje su onako relativno poslušne u tom sistemu, koje su rekle isto ono što i kaže i Orban. A to je, nije naš interes da to uradimo. Znam, ali, dakle, svi sve kažu. Jeste. Lako pristanu. Uvode se sankcije. Dakle, svi osuđuju. A suštinski sve funkcioniše. Jedino ide preko leđa korisnika. Građana. Odnosno građana. I, Miloše, dakle, kada je reč o nama, ajde sada da se fokusiramo sa tih velikih tema i globalne politike, da se fokusiramo na nas kada je reč o nafti. Još je ministarka bila Zorana Mihajlović kada je bila priča o isporuci gasa preko, odnosno o nafte preko Janafa i tako dalje. Priča je bila, sve smo znali, ništa nije novo, mi smo na sve spremni. Danas imamo, odnosno juče saopštenje NIS-a gde kažu da su se pripremili, obezbedili sigurnost u nabavkama sirove nafte. Znamo još tada da NIS nije se snabdevao samo ruskom, odnosno da je većinski bila nafta iz potpuno drugih izvora. Dakle, kažu da je u pitanju strateška sirovina za kompaniju i kažu da imamo skladišta puna i rezervi za naredna 2 meseca. Šta će biti ovde sa naftom, odnosno sa benzinom, šta će biti sa cenama, šta će se dešavati sa onim što mi kao građani koristimo? Ajmo prvo dobri vesti. Ajde. Naftna industrija Srbije u većinskom vlasništvu Gazprom Njefta, ćerke kompanije Gazproma, znači veoma nebitne kompanije, i oni su svakako predvideli ovo što sami se napomenuli, ništa ovdje nije tajno, sve je javno i transparentno. Naša naftna industrija, uopšte naftna industrija reflektuje Jugoslavije, su dizajnirane da pre svega iračku naftu. Čekajte, nešto se prekidate, stanite. Nešto prekida, samo, dakle, rekli ste ovako. Naša naftna industrija Srbije je pravljena, sarađuje tako da koristi većinski koju naftu? Iračku. Ste to rekli? Celokupna naftna privreda je na prostoru bivše Jugoslavije. Znači, mi smo se oslanjali pre svega na iračku naftu, tipa Kirkuk.
I u ovom današnjem miksu 47% nafte je dolazilo iz Iraka. Nekada je mnogo više dolazilo iz Kazahstana, iz Norveške. Jao, nešto vas ne čujem. I sad, kad dođemo do dobrih vesti, eto, odmah smetnje. Eto, vidite. Ja mogu malo da se nadovežem pa da objasnim kako se uopšte nafta koristi. Vi imate generalno dva tipa nafte. Imate laku američku naftu, koja je i jeftinija na tržištu, i imate tu tešku naftu koja mi se pozivamo na Kirkuk, to je iračka nafta. Međutim, gotovo istog sastava je i uralska nafta. Dakle, naše rafinerije koje su građene u Jugoslaviji su bile podešene prema toj nafti. I one u suštini ne mogu da rade efikasno ukoliko uzmete laku naftu američku. Ali ovu tešku naftu koja je prisutna u Rusiji i na Bliskom istoku i u centralnoj Aziji, naše rafinerije mogu dobro da rade. Mi smo spali samo na jednu rafineriju. I dalje najmanje uzimamo ruske. Zato što smo mi, zahvaljujući Jugoslaviji i politici međunarodnoj, imali bolje trgovinske odnose sa Bliskim istokom prije 30 godina, 40 godina, pa smo imali veći priliv više nafte iračke. Međutim, evo sad, recimo, u posljednjih 6 mjeseci naš partner u industriji nafte ovdje u Srbiji, je vjerovatno se spremao, kao i sva ostala preduzeća u Rusiji, za jednu situaciju koja, evo, upravo živimo u toj situaciji, i kupovali su svoju naftu daleko više nego što je onih 15-20% koje smo ranije uzimali od Rusa. Zato što je bila bolja cena. Normalno, jer oni su sami sebi prodavali naftu i ona je možda daleko ispod cijene tržišne bila, i oni su napravili tu rezervu za sljedeća 2 mjeseca. Da, evo samo Miloša da vidimo da li nam je nešto bolja vest. Da li se slaže? Da, ma da čujem dobre vesti. Šta su dobre vesti? Pa dobre vesti da će biti nesmetanog snabdevanja. A cena? Da je interes Hrvatske, odnosno Janafa, koji je u većinskom vlasništvu Republike Hrvatske, da nama isporučuje naftu. Njihov najveći pojedinačni ugovor je sa naftnom industrijom Srbije. Oni svakako imaju svoj interes da isporučuju naftu nama, kao i naftu u rafineriju u Bosanskom Brodu u Republici Srpskoj, koji je u većinskom vlasništvu za Rubišnu naftu, također ruske kompanije. Sad, ono što je loše jeste to što cenu na domaćem domicilnom tržištu određuju, znači pre svega, znači glavni ulazni parametar je cena nafte na brend nafte. I samo bih dopunio, znači ovo što je rekao gospodin Bušati, apsolutno se slažem sa svime time što je on rekao. Jednostavno, Gazprom se svakako spremio za ovu situaciju, ruske energetske kao i sve druge energetske kompanije. Uvijek morate da imate u vidu da je energetika najveći biznis na svetu i da to vode, uslovno rečeno, najumniji ljudi. Jednostavno, naftna industrija Srbije je doživjela, uslovno rečeno, najveću modernizaciju na ovim prostorima. Naša rafinerija u Pančevu najveća i najmodernija regionalna rafinerija, to je ono što je dobro i što mi možemo da koristimo bilo koju naftu. Jel mi treba da očekujemo povećanje cena, recimo, dizela? Ajde da ne krenemo od nestašice, iako neki stručnjaci kažu da može da se očekuje tamo od 5. februara. Naravno. Goldman Sachs je već predvidio da će cena nafte biti 100 dolara. UBS banka, najveća švajcarska i evropska banka koja prati tržište energije, također procenilo da će nafta biti iznad 100 dolara, a cena dizela se formira na osnovu referentne cene na berzi i dostupnosti tankera na Mediteranu, dostupnosti dizela na Mediteranu. Iz tog razloga trebamo da očekujemo povećanje cena, ali ono što je najbitnije,
nafte, odnosno derivata, će biti na novom prostoru. Uopšte u Evropi, jednostavno, evropska infrastruktura za naftu je mnogo bolje razvijena nego infrastruktura za prijem gasa. Ono o čemu Evropljani, odnosno ljudi koji vode Evropsku komisiju, pomenuta gospođa von der Leyen, očito ne razumeju, jeste da se ruski gas ne može zameniti. Evropa godišnje troši 500 milijardi kubika gasa, od toga 400 milijardi dolazi iz uvoza, a celokupna flota tankera na celoj planeti, sve što postoji, ima kapacitet godišnjeg prevoza od 400 milijardi kubika. Jednostavno nije realno očekivati da može. Druga stvar, nema dovoljno terminala, taj gas je skuplji zbog tehnologije transporta i to je ono što o čemu nisu razmišljali. Vi ste pomenuli, odlazeći u našu ministarku energetike, odnosno već bivšu, koja je pratila sve agende, odnosno direktive Evropske unije, i samo taj njihova ta želja za ubrzanim prelaskom ka zelenoj tranziciji je koštala Evropu i da ona postane mnogo zavisnija od ruskog gasa. Jednostavno, inženjerski gledano, što više obnovljivih izvora energije, to znači veća upotreba gasa za proizvodnju električne energije. Tako smo zbog prebrze i preranog ulaska u zelenu tranziciju, mi na kontinentu bili dosegli procenat od 20% proizvodnje električne energije iz gasa. Da, postali smo zavisni. Suština je, dakle, svega će biti, samo će biti cene drugačije. Hvala vam, Miloše, mnogo na ovom uključenju u Uranak i evo, profesore, ajde zaključite. Je li to zaključak? Biće svega, sve će biti u redu, samo što ćemo mi plaćati sve skupnije. Pa normalno, to je uvijek tako, mi smo kolateralna šteta nekih velikih sukoba, između dvije velike, da kažemo, i ekonomije. Ne samo mi, nego građani širom Evrope. Širom Evrope. Ono što mene brine jeste naša povezanost, neproporcionalna povezanost sa Evropskom unijom, trgovinska povezanost. Evo, ja mislim da je to ministar financija neki dan rekao, da smo mi sada da imamo oko 80% naše trgovine sa inostranstvom vezano za Evropsku uniju. To je do prije nekoliko mjeseci bilo svega 60%. I to je suviše. Jer to je odraz finansijskog stanja. Ali koliko smo mi robe za to povećanje razmjene sa Evropom dobili? Manje nego što smo inače dobili. Zato što cijene rastu u Evropi. I mi na taj način praktično preuzimamo jedan dio njihovih problema. Prije svega inflacije. Ali samo prosto da naši ljudi shvate jednu stvar, stalo se priča o ta dva mjeseca koji su, da kažemo, pokriveni. Ove cifre koje je gospodin malo prije Berzanske koje je navodio, to nisu cifre za današnju nabavku, danas ili sutra, nego su to cifre koje će biti za dva mjeseca. To su februarske cifre. Dakle, na berzi vi kupite jedan ugovor koji vam daje za pravo da toliko platite u februaru kad vam se isporuči nafta. Ako je cijena manja u tom periodu, u tom momentu kad treba da preuzmete naftu, vi prosto odustanete od te kupovine zato što je manja cijena nego što je u vašem ugovoru. Ako je veća cijena, vi ste na konju jer manje plaćate. Dakle, tu je ugrađeno, u tu cijenu je ugrađeno očekivanje. I to što američki prije svega, pa malo i evropski analitičari smatraju da će biti preko 100 dolara, to se odnosi na period posle februara. Jer do februara će se držati u ovim cijenama. Da, u redu, da. Međutim, nas u februaru čeka jedan ozbiljan udar, a to je tada Evropa sankcioniše uvođenje derivata, dakle benzina već i dizela. Ako Rusi se postave kao što su se postavili na ovaj i kaže po dobro mi nećemo to isporučivati, to će stvoriti
dosta većih problema u Evropi, pa i kod nas vjerovatno, zato što mi sve ono što možemo da nabavimo na tržištu, a to je ili ruski ili energenti ili sa Bliskog istoka, preko nekog dijela Evrope mora to da dođe do nas. I to nas ugrožava. Mi možemo da kupimo to, ali neće doći do nas ako dođe. Međutim, moram vam još skrenuti samo na pažnju na jednu stvar. Prije jedno 12 godina ruska država je uvela obavezu naftašima, dakle velikim proizvođačima nafte i gasa, obavezala ih je na diversifikaciju korištenja tih energenata na taj način da počnu da proizvode i struju od svega toga. U međuvremenu se to proširilo i na druge ove zelene, da kažemo, vodeoničke, recimo, vodeonička goriva. Tako da će Rusi, ako imaju manju potražnju za svojom naftom, oni će pretvoriti u struju koja isto tako nedostaje isto do toj Evropi. Biti skupa, da. Dakle, bit će skuplja i struja. Sve u svemu mirni smo, ajde. Mi stalno nešto kao, samo da izdržimo još dva mjeseca, još samo tri mjeseca i bit će u najboljem redu. Do proljeća kad sunce nas ogrije. Nadamo se da nam neće biti proljeće kao ono što je bilo ove godine. Poprilično hladno. Mnogo vam hvala, profesore, na gostovanju. Nema na čemu. Hvala što ste došli.